Emir Čerkezović, član kadetske košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine koja je na posljednjem evropskom prvenstvu u Litvani osvojila zlatnu medalju, proglašen je sportistom Tuzlanskog kantona za 2015. godinu u izboru Sportskog saveza TK. Priznanje kao najboljim sportisti uručio mu je premijer vlade Tuzlanskog kantona Bego Gutić. Najbolji sportista Tuzlanskog kantona za 2015. godinu je Emir Čerkezović. Naravno, stvarno drago mi, jer sam ja uspio sa 17 godina sve za najbolje sportistika. Dao sam sve od sebe prošle ljeto i mislim da se sav trud isplatio. Želio bi, prije svega, to ne bi uspio bez svoje porodice. Znači, njima sva zasluga ide za sve ovo, gdje su sve uslove su mi nudili da napredujem i ja sam njih slušao u svakom trenutku i izvukli su najbolje od mene, gdje smo ja, tako i ostala ekipa, vratili ovim na evropskom prvenstvu u Litvani i također žele bi da se zahvalim njima i selektoru. Kao član kadetske reprezentacije Bosne i Hercegovine u košarci, Emir Čerkezović je u 2015. godini osvojio zlatnu medalju na evropskom prvenstvu održanom u Litvaniji, te također zlatnu medalju na olimpijskim igrama mladih koje su održane u Gruziji. Prema zvaničnoj statistici FIBE, bio je četvrti najkorisniji igrač u reprezentaciji Bosne i Hercegovine koja je osvojila trofej prvaka Evrope. Na manifestaciji koja je održana u četvrtak u punoj sali Bosanskog kulturnog centra dodijeljena su 33 priznanja najboljim pojedincima u 10 takmičarskih kategorija i kategoriji specijalna priznanja za doprinos u razvoju sporta koja je dodijelilo Sportski savez Tuzlanskog kantona, organizator manifestacije. Mi ovo što smo pratili smo jako zadovoljni i mislim da uspijamo iz godine u godinu da održimo ovu priredbu na jednom zaista kvalitetnom nivou i da evo na kraju publika je prepoznala ono što je najbolje izabrala sa svojim aplauzima, tako da možemo odmah posle ovoga, jer znači još uvijek pod velikim dojmama, da kažemo da je sve prošlo na najbolji način, najbolji toliko, pa ćemo vidjeti, ostaje nam još da saberemo još utiske, ali evo zadovoljni smo, jako smo zadovoljni. I ove godine najviše prijava za izbor sportiste godine Tuzlanskog kantona došlo je iz klubova borilačkih sportova i atletike, budući da su članovi ovih sportskih kolektiva osvajali najveća priznanja, kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni. Iz kategorije ekipnih sportova došao je mali broj nominacija, nego je to bila dosadašnja praksa, te su iz Sportskog saveza Tuzlanskog kantona izrazili nadu da će sljedeće godine iz ove kategorije biti mnogo više prijava, jer oni upravo sada ostvaruju zapažene rezultate. U revijalnom dijelu programa učestvovali su plesna grupa Pop Lock, sopranistica Dženana Husejnagić-Sivić, gitarista Elvis Sivčević, učenici Srednje muzičke škole Tuzla, te Amel Ćurić i Majd Hećimović. Spisak svih nagrađenih sportista, sportskih kolektiva i dobitnika pojedinačnih sportskih nagrada možete pronaći na portalu rtvslon.ba.